U Novopazarskoj opštoj bolnici preminuo je još jedan pacijent, saopšto je danas lokalni štab za vanredne situacije. Na COVID-odljenjima hospitalizovana su 54 pacijenta koji imaju srednje tešku i tešku kliničku sliku, a na respiratorima je priključeno pet pacijenata. U posljednja 24 sata pregledano je ukupno 115 COVID pacijenata, a urađeno je 46 brzih testova na koronu, od kojih su dva bila pozitivna.